U 25. kolu Srpske ligi Istok Radnički je na gostovanju u Zaječaru pobedio ekipu Timoka sa 2-0. Oba gola za Bele postigao je Đurović. Najveći konkurent Radničkog u borbi za titulu Dubočica u Leskovcu igrala nerešeno 1-1 sa ekipom Budućnosti iz Popovca. Beli su tako opet preuzeli lidersku poziciju na tabeli Srpske lige Istok jer imaju bolji međusobni skor od Leskovčana. U narednom kolu Radnički u Pirotu dočekuje ekipu Car Konstantina iz Niša, a Dubočica gostuje u Prokuplju ekipi Topličanina. U derbiju 24. kola zone Istok fudbalski klub Tanas Korajić u Boru igrao nerešeno 2-2 sa ekipom Bor 1919. U izuzetno interesantnoj utakmici sa mnogo preokreta golove za zonaša iz Pirota postigli su Đurić i Todorović. U komšijskom derbiju Beloj Palanci, fudbalski klub Rajko Mitić je savladao Jedinstvo sa 4-1. Jedini gol za Novomalce postigao je Vasov. Balkanski iz Dimitrovgrada je u Slatini savladao OFK Slatinu sa 4-0. Lužnica iz Babušnice u ovom kolu bila slobodna. Na gostovanju u Jagodini, ženski fudbalski klub Radnički 2014 savladao je ekipu Jagodine sa 4-0. Tri gola postigla je Andrijana Pejčića, jedan Dragana Ignjatović. Naše fudbalerke ekspresno su se vratile u prvu ligu Srbije. Narednog vikenda dočekuje ekipu Levač iz Rekovca. Pre početka utakmice našim fudbalerkama biće uručen pehar za osvajanje titule u Srpskoj ligi Istok. U pretposlednjem kolu treće ligi Istok u futsalu klub malog fudbala Pirot gostuje večeras u Žitorađi ekipi za Drugar 2017. Futsal klub Pirgos je u ovom kolu slobodan.